Znači da ne snimam. Ajde ljudi, Golema čest mi je znači, što imam šansa za prvi put posle 22 godine znači, izvršeni od genocid vo Srebrenica, što imam šansa ja i moji sopatnici za da im odajeme počet. Znači, za mene lično, sve koji ono što ga negira ovaj zločin, su učesnik. Želim istaći da je za nas veoma bitno poštivati jedne druge i u tom smislu afirmirati borbu protiv mržnje i tolerancije. Mi Srebrenicu moramo obilježavati, ne smijemo zaboraviti. Onaj ko zaboravi, njemu će i da se ponovi. Zato mi sa ovog mjesta poručujemo da se Srebrenica nikad i nikome neće ponoviti. Srebrenica. Nema veze.